Bismillahirrahmanirrahim. Draga braćo, cijene sestre, evo koristim priliku da vas pozovem na tribinu koja će biti 31.7. u Domu kulture, znači u ponedeljak, nakon akşam namaza. Predavač će nam biti profesor Haris Efendija Kalač. On je po prvi put ovdje u Novom Pazaru na nekom javnom skupu. Imao je priliku da održi hutbu, ali nismo imali priliku da ga slušamo ovako što kažu javno. A vi znate ko je naš predavač Haris Efendija Kalač. On je jedan od nisana koji je najažurniji, najaktivniji u Evropi, tačnije u Njemačkoj. Ima svoj predivni džemat u Dortmundu koji se izdvaja, što kažu, kad je u pitanju aktivnost i kad je u pitanju zajednička borba za ovu vjeru, za Allahovu spantara vjeru, i po aktivnostima možemo je sigurno da je jedan od najjačih džemata u Evropi. Pa evo koristim priliku da, ako Bog inšala, pozovemo sviju i da se odazovemo u što većem broju, da prisustvujemo i da se okoristimo kad je u pitanju šerijatsko znanje i šerijatsko predavanje. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.